Sura 95. Et-Tin. Smokva. Mek. 8 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tako mi smokve i masline, i Sinajske gore, i grada ovog, sigurnog. Mi čovjeka stvaramo u skladu najljepšem. Zatim ćemo ga u najnakazniji lik vratiti. Samo ne one koji budu vjerovali i dobra djela činili. Njih čeka nagrada neprekidna. Pa šta te onda navodi da poričeš onaj svijet? Zar Allah nije sudija najpravedniji?